Svake godine Kler priprema program razvoja grada za narednu godinu. U sklopu procesa predstavnici Klera kontaktiraju preko 150 različitih kompanija, ali i predstavnike gradskih opština koji ukazuju šta je najbitnije da se uradi. Prema rečima načelnika Klera Milana Ranđelovića, na osnovu plana razvoja grada prepoznaju se potrebe na osnovu kojih se radi budžet i program izgradnje grada za narednu godinu. Najveći prioriteti koje smo do sada identifikovali vezano za program razvoja grada za 2019. godinu su realizacija najznačajnijih projekata na teritoriji grada o kojima se već pričalo. To su naučno-tehnološki park, izgradnja višenamenske laboratorijske lamele Elektronskog fakulteta, zatim izgradnja stanova za pripadnike bezbednostnih službi Ministarstva unutrašnjih poslova i Ministarstva odbrane, kako prve faze, tako i stvaranje uslova za izgradnju druge faze tih stanova. Pored toga, radiće se na izradi projektne dokumentacije za izgradnju ekspo centra i zelene pijace kod OTC-a. U oblasti sporta, ja mislim da će najznačajnija stvar biti, prema najavama i za podršku Republike, konačni završetak kompletni praktično izgradnje stadiona na Čairu. Imaćemo značajnije investicije i u oblasti kulture, poput uređenja bedema Niške tvrđave, značajnih investicija na arheološkom nalazištu Medijana, završetak pokrivanja, izgradnja vile sa peristilom, nastavak arheoloških istraživanja posle dužeg perioda na toj lokaciji i trebalo bi da se u oblasti kulture radi i na rešavanju imovinskih pitanja vezano za višenamenski objekat kulture ili koncertnu dvoranu. Kako kaže Ranđelović, ključni problemi su i dalje loša komunalna infrastruktura, pogotovo u seoskom području, loš kvalitet puteva i nedostatak vodovodne i kanalizacione mreže. Zbog toga u narednoj godini iz budžeta grada najviše će se izdvajati sredstva za izgradnju primarne infrastrukture i sanaciju saobraćajnica.